Konobarski zanat Sandra je usavršila u hotelu u kojemu je danas stalno zaposlena. Učila je od svih, šefa kuhinje, voditelja restorana, konobara, direktora hotela. Učila sam sve o vinu, o tome kako se dobiva rakija, viski, sve o jelovnicima, flambiranju, filetiranju, tatarskom bifteku i slično. Praksa je jako važna. Školarinu financira hotel ili restoran u kojemu se odrađuje praktični dio. U ovom hotelu na godinu potroše 15.000 eura na stručno usavršavanje. Mi trebamo ljude koji razumiju i znaju kako se radi, a ne one koji pročitaju u knjizi kako se radi svinjska pečenka. Kuhar je mora znati i pripremiti. I usluga je važna. Konobari koji se školuju za taj posao moraju znati pokrete rukom, a ne samo pročitati u knjizi kako to izgleda. Tvrdi i da je među njegovim kolegama nedopustivo preskakanje u napredovanju. Menadžer hotela prije toga mora proći puno stepenica. Dodaje kako se ne može dogoditi da glavni kuhar usred sezone zbog iznemoglosti ode. Pa neovisno o tome je li vrhunac sezone ili nije, radni tjedan u turizmu ima 40 sati, uz obvezna 2 dana odmora. Tako mogu bolje i dulje raditi. Ako rade 6 ili 7 dana u tjednu, takav tempo mogu izdržati samo kratko vrijeme, a onda je gotovo. Više nemaju živaca. Osim što nema izrabljivanja ljudi, takav pristup pruža ugodniju radnu klimu. Djelatnici su motivirani i opušteni. Sve to primijete, pamte i drugima prenose gosti, koji odlučuju hoće li se vratiti ili ne.